Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo u zadnjem predavanju počeli ajet fezkuruni jezkurkum voškuruli vola tekfurun, je li tako? Nešto smo govorili o tome. Spominjali smo pitanje zikra i dotakli smo se pitanja da li su meleki bolji ili ljudi. Ovdje uzvišeni Allah azuđel naređuje zikr, pa kaže fezkuruni ezkurkum. Ovdje je znači naredba i nagrada koja slijedi za tu naredbu, za taj postupak, a to je da će uzvišeni Allah čovjeka spomenuti ako on njega spomene. I to je jedan od najvećih oblika nagrade. Iako nije nagrada u smislu da je čovjeku nešto obećano, da ima direktno on u džennetu ili slično tome, međutim da te uzvišeni Allah zaživo spomene, ne treba ti ništa više od toga. I to je kulminacija nagrade koja može biti. Voškuru li vola tekfurun. A isto je tako ovdje naredba da zahvaljujemo našem gospodaru za ođele. Sjetite se mene, ja ću se vas sjetiti i zahvaljujte mi, a nemojte mi nezahvalni biti. Spominjali smo da je osnova, kada je riječ o zikru, da je osnova da se čovjek nekoga prisjeti srcem. Međutim, budući da se zikr upotrebljava, ta riječ da se upotrebljava, kada se neko spomene jezikom, dok se spomene zikr, odmah se znači, misli da je neko nekoga spomenuo po imenu, a nije znači samo puko spominjanje jeli, srcem. U spominjanje uzvišenog Allaha za ožel svakako ulazi pokornost njemu. Da je čovjek pokoran svome gospodaru. Da je pokoran jer bez pokornosti to je spominjanje puko izgovaranje. Jer čovjek spominje svoga gospodara da bi svoje srce vezao za svoga stvoritelja i da bi mu tako lakše pokoran bio. A nije znači samo puko izgovaranje jeli, Allahovog imena jeli, jezikom. Kaže Said ibn Džubeir, kako spominje imam El-Begavi u svome djelu Šerhu Sunne, spominjanje Allaha je pokornost njemu. Kaže, ako nije Allahu pokoran, on ne spominje Allaha, taman puno izgovarao, tahmid i tehlil, tekbir, to kaže nije veličanje uzvišenog Allaha, zato što mu je nepokoran i taman puno učio Kur'an. I došlo u jednom hadisu da je poslanik, sam rekao, autor spominje ovdje hadis, koje kaže poslanik sa osrme, ko se Allahu pokori, on spominje Allaha, taman malo klanjao i malo postio i malo dobrih dijela činio. Misli se šta? Na dobrovni post i dobrovni namaz, je li tako? I nešto od dobrih dijela koja nisu stroga obaveza čovjeku, nego su znači ostavljena njemu na volju da ih čini ili ne čini. A kaže, onaj ko je Allahu nepokoran, on Allaha nije spominjao, taman puno klanjao i puno zikrio i puno činio dobrih dijela i puno postio i slično tome. Jer on, znači, pokornost je ta, ovako je došlo u hadisu koga bilježi imam Tabarani. I ovaj hadis je potpuno slab. Ništa man. I došao je kod Bejhekija sa nešto boljim lancem prenosilaca, ali je mursel. Pa je tako isključena i mogućnost pojačavanja hadisa. Jer se hadis koji je potpuno slab ne može ničim pojačiti. Njemu nema lijeka. Njemu je lijek jedan,
šta? Da ga svrstamo u zbirku ništavnih hadisa. Drugog lijeka nema. Za razliku od hadisa koji su mursel, pa ako dođu sa više puteva ili s dva puta, a nemaju drugi mahana u sebi, oni imaju jake predispozicije, znači da se pojačavaju mnoštvom puteva kojim se navode. Tako da je ovaj hadis koji je spomenuo autor ovdje, rahimehullahu ta'ala, slab i ne može se ničim liječiti. Kaže autor, bilježi ga Ebu Abdillah, Muhammed ibn Huizmendad, u svome dijelu Ahkamul Kur'an. Međutim, svakako da je ovaj izvor kod imama Tabaranija i kod imama Al-Bayhaqija ovdje preči. Kaže Ebu Osman Nehdi, on je učenika Salman al-Farisija i drugi ashaba. Kaže, ja znam vrijeme kad uzvišeni Allah spominje ljude. Kažu, kako znaš? Dakle, ti to možeš znati. Kaže uzvišeni Allah, kaže, fezkuruni ezkurkum. Spomente mi mene, ja ću vas. Pa znam kad uzvišeni Allah spominje šta? Kada spominje ljude. Znam, kaže, taj čas. A kaže Suddi, nema nijednog roba koji spomene svoga gospodara za ođel, a da ga on ne spomene sa svojom milošću. A nema nijednog nevjernika koji spomene Allaha, da ga Allah ne spomene svojom kaznom. I pitan je Ebu Osman Nehdi, kaže, mi ponekad spominjemo Allaha, ali ne ostavimo tu slast. Tačno, ja kažem, subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber. Međutim, nije to ono što mi možemo čitati od naših velikana. Pa im kaže, Bosman Nehdi, kaže, budite Allahu zahvalni što je počinio jedan vaš organ da ga slavi i da ga veliča. Pa ne treba, znači, čovjek ako ne osjeti tu slast, naravno treba gledati da se popravi, da ima negdje problem, međutim, ne treba zbog toga kazati šta ja neću. Neću zikr činiti. To je neispravno. To je šetanski put da čovjeka odvrati od činjenja dobrih dijela. Kaže Zunnun al-Misri, ko kaže Allaha spomene istinski, kaže on će sve zaboraviti mimo Allaha. I kaže Allah će ga sačuvati od svega i kaže to će mu biti dovoljno, to će mu biti zamjena, nadoknada za sve. Naravno, ne treba ovim zikrom spominjanjem uzvišenog Allaha zađer otići u jednu krajnost, a to je da čovjek smatra da je to dovoljno. Jer danas ćete naći skupine ljudi koji kada pričaju spominju zikr i samo zikr i zikr i sve se vrti oko zikra. Dobro, gdje su temelji dini Islama? Zikr je nešto što je ostavljeno čovjeku, je li tako, proizvoljno na izbor. Imaju nekada zikri kad su obavezni, je li tako, određeni vrsti zikrova su fard. Poput koji? Počni tekbir. Znači, ne možeš ući u namaz ako ne doneseš taj tekbir. To je rukn namaza. Pa je zikr, znači, bitan i naši prvaci su mu pridavali veliku pažnju. A čovjek ne spominje uzvišenog Allaha nego zato što ga voli. Onaj ko nešto voli, on to puno spominje. Ono što ne voli, što prezire, on moli Boga da mu to nije ni pred očima, ni na umu, ni na jeziku, ni nigdje. Ali kad nešto voli, on to stalno spominje i stalno to šta? Ponavlja. Pa čovjek koji spominje uzvišenog Allaha mnogo, nema sumnje da njegovo srce vezano za njegovog stvoritelja Dželle šane. Kaže Muaz ibn Džebel, kako bilježi imam Tirmizi ibn Mađe u svojim sunanima, a ma šejun enđa ili ma amil ibn Ademe amelen enđa lehu min azabillahi min zikrillah. Kaže, nije sin Ademov uradio bolje dijelo da može na osnovu njega očekivati da se spasi vatre džehennemske što spominjanje Allaha. Tako zabilježi imam Tirmizi i Ibn Mađe, svaki u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I došlo je kod imama Tirmizije da je došao čovjek poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu, Allahov poslanik kaže, a
meni su se, kaže, nagomilali ti šerijetski propisi, ima i mnogo. Došao čovjek, ušao u islam i odjedan put mu, jel tako, ispred njega veliki broj obaveza, propisa, kaže, ne mogu ja to sve tako. Daj ti meni, kaže, nešto Allahov poslanik odaberi, što ću ja činiti i čega ću se čvrsto držati i daj mi to. Pa mu je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, neka, kaže, tvoj jezik stalno bude vlažan u spominjanju Allaha. Neka tvoj jezik bude vlažan u spominjanju Allaha. I pogledajte kako je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ovaj hadis bilježi imam Tirmizi i Ibn Mađe i kaže Ibn Hadžar da je dobar hadis. I tako kaže imam Al-Munziri. I tako kaže Ibn Mufleh, Al-Hambeli. Kažu da je hadis dobar. Kako je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, vodio računa o osobi kojoj se obraća i koja od njega traži savjet? Tako. Da je došao Abu Bekr Omer, njema možeš iskipat obaveza na leđa. Šta god iskipaš, on uzme i ode i ne okreće se. I ne traži niko da mu pomogne. Jer je to brdo od insana. To je planina. Ali došao ti slabi, ja ne mogu to Allaho posljedniš. To je meni puno. Imaš li ti nešto da mi olakšaš? Kaže, spominja Allah. Jer on ne može više. Možeš ga slomiti to što ima. Naravno, on obavljao svoje obaveze osnovne, je li tako? I rečeno, dobro, ti zikri. Pa podne i kad prođe, ala bereke, nije. Zikr će nadomjestiti. Nije to, to nije cilj. Ali jeste rečeno, ovo posle, ima dosta toga. Ima i dova, ima i obav, ima i sunneta, ima ti dobro ovaj, dijela koja mogu činiti. Ne mogu ja to stići. Daj mi nešto što ću ja činiti da bude to nasihat od tebe, kaže, spominja Allah. Što ukazuje na vrijednost zikra definitivno. Jer je poslanik sa osvijem htio da mu znači da mu nađe djelo kojim će znači moći poklopiti tu jeli krnjavost, tako tako možemo kazati. I došlo je u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, koga bilježi imam Ibn Mađe, Ibn Hibban i Hakim i drugi, i spominje ga imam Buharija u svome sahihu. Ali smo imama Buhariju spomenuli zadnjeg zato što ga ne bilježi lancem prenosilaca. Pa zato kažemo spominje ga, a nismo kazali bilježi ga. Nego se kaže spominje ga, navodi ga i slično tome. Ali se neće kazati bilježi ga, jer imam Buharija ne bilježi to u svome sahihu. I zato nije, kad otvorite sahih, nije sve zabilježeno u sahihu. Dobro se čuvajte. Ne kaže bilježi Buharija hadis. Buharija bilježi ono što je sa lancima prenosilaca. A sve što je ostao kao muallek predanja, to je isključio nazivom knjige, to je isključio van sahiha. Ma nije to nama problem. Nama je problem oni što dođu parovare po Buhari. Polovina Buharije laž. Da su bar našli sve muallek predanja, pa da njima pregovaraju, bila bi belaj bio manji. Kaže da je poslanik, ali sam rekao, Allah je rekao, znači ovo je hadis Kudsija, ja sam sa mojim robom kada me spomene i kada svoje usne pokrene spominjući moje ime. Ja sam s njim. I ovaj, u ovom pitanju će autor govoriti opširnije u suri Al-Ahzab. U ajetu ja, ejuha alladine amenu, uzkuru Allahe zikren kesira. O vjernici, spominjte mnogo svoga gospodara, spominjte Allaha mnogo. Govorit će o zikru. Međutim, ne smeta da spomenemo nešto o vrijednostima zikra, pošto je ovaj... Jeste da ne volim izlaziti iz okvira koga je postavio autor, da se spominje sve na njegovom mjestu, međutim, moj izra nam je to daleko. I da će ovi najmlađi tada već biti ovaj... penzi. Daleko će nam biti. Jer ovo je naše 100. predavanje večeras. Ne olazi uđer da nam olakša da završimo što veći dio ove knjige, ove blagoslovljene knjige. A takve su riječi naših učenjaka. Pa šta mislite onda kakve su riječi uzvišenog Allaha i riječi poslanika, sallallahu sallam? Ako riječima oko riječi uleme čovjek se mora znojiti, znojiti, ne može iscrpiti nikako. Šta je onda sa riječima poslanika, sallallahu alejhi ve selleme? A prije toga riječima stvoritelja azza ve džel. Hadisi o zikru su brojni, koji govore o vrijednosti zikra
I njih kada bi neko htio pobrojati, to bi ispalo otprilike jedna studija. Od tih hadisa je predanje koga bilježe Buharije Muslimu, Demu Musa Lešari, radijallahu talanhu, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: Meselu ladi jezkuru rabbehu, wa ladi la jezkuru rabbehu, meselu l'hayju un mejit. Primjer onoga koji spominje svoga gospodara i onaj koji to ne čini je kao primjer živog i mrtvog. To je živi i mrtvi. Jer onaj ko ne spominje svoga gospodara, znači, on, znači, nije vezan svojim srcem za svoga stvoritelja, te barake oteana. I kaže Ajša radijallahu ta'ala anha, kako došlo kod Muslima u Sahihu, spominjao je poslanik, sallallahu alaihi sallam, uzvišenog Allaha u svim stanjima. Spominjao je Allaha uzvišenog u svim stanjima. Pa je njegov život vezan bio, znači, za zikr i spominjanje stvoritelja, te barake oteana. I došlo je kod Muslima u Sahihu. I kod Buharije prije njega. Od Ebu Hureyre. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže: Uzvišeni Allah ima meleke koji hodaju po zemlji, traže međlise zikra. To im je zadaća. Oni nemaju drugi obaveza. Traže međlise zikra. Pa kada ih nađu, obavijaju svojim krilima do prvog dunjaločkog neba. Pa kažu, pa i gospodar pita: šta rade oni? A gospodar to zna, a za uđel bolje od njih. Kaže: gospodaru, veličaju te, slave te i hvale te, tebi zahvaljuju. Kažu: jesu li me vidjeli? Kažu: nisu, gospodar, Boga mi te nisu vidjeli. Kaže gospodar razvođel: a šta bi da su me vidjeli? Kaže: bili bi još žešći, još uporniji u tome. Kaže: šta traže? Kaže: traže džennet. Kaže: jesu li ga vidjeli? Kakav je? Kažu: nisu, gospodar, nisu ga vidjeli. Kaže: a šta da su ga vidjeli? Kažu: bili bi još uporniji u tome. Još bi im draža dova zikr bio. Kaže: a od čega se utječu? Kaže, ili kažu: utječu se od vatre. Meleki kažu: utječu se ljudi koji zikre od vatre. A kaže: jesu li je vidjeli? Kažu: nisu, gospodaru. Tako nam Allaha, nisu je vidjeli. A kaže: šta da su je vidjeli? Kaže: pa bili bi, kaže, još uporniji u tome. Još bi više bježali od vatre, činjeti dobra djela, više zikra, više jeli hajra i više bi dobra činili. Kaže: vas uzimam za svjedoke da sam im oprostio. Pa će jedan od meleka kazati: gospodaru, ali tu ima jedan čovjek koji je došao neplanirano. Njegova namjera nije zikr. On ima nekakve druge interese. On je došao tu radi kakvi drugi interesa. Pa kaže uzvišeni Allah: humul džulesa la ješka bihim dželisuhum. Kaže, to je, kaže, družina koja sjedi i ko sa njima sjedi, kaže, nije nesretan. Znači, i njemu je oprošteno kao i onima, a on došao traži dužnika u džamiju, ovaj mu dužan pare, nije mu vratio ili gleda, ovaj, hoće da prosi za sina, kćerku od drugog, ili nije bitno. Nekakvim drugim interesom došao. Kaže, to je družina koja kada sjedi među njima nije nesretan. Pa kolika je odlika biti u dobrom društvu. Pa i da čovjek nije kao to društvo, snaći ga nešto do hajra. A nije isključeno da je uzvišeni Allah nagradi to društvo prema najiskrenijem koji je u tom društvu. Ni to nije isključeno. Jer dok si došao u to društvo, dok se našao tu, nisi pobjegao od njih, nije isključeno, znači, da te snađe takva nagrada. Došlo u hadisu kod Nesaije, kom djelo od Mučteba, se vjerodostanim lancem. To je Mučteba, to je mali sunan. Ima Nesaije, ima veliki i mali sunan. Veliki je štampan u 11 tomova, mali u 4. Ali je mali izvučen iz velikog i sve jedan hadis koji je u malom ima u velikom sunanu. Zabilježio je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Khudhu junnatakum minan nar", kaže, uzmite sebi udio u zaštiti od vatre. Pa su kazali Allahu poslaniče: koji je to udio? Kakav udio? Kaže: recite subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar.
To te štiti od vatre. Jednostavno za izgovoriti, jednostavno za kazati, bez imalo tegobe i bez imalo opterećenja. A nagrada velika. I rekao je poslanik sa ove četiri riječi, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu ekvar, kaže, draže su mi nego sve što je sunce obasio. I došla je kod imama Tirmizi. Sa dobrim lancem prenosilaca od Abdullah ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Odlika da nemamo druge odlike kao muslimani, mogli bi se pohvaliti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sreo sam u noći Isra i Mirađa Ibrahim alejhiselam. Pa je rekao, o Muhammede, poselami svoj ummet. Poslanik sa nam prenosi selam od koga? Od Ibrahim alejhiselam, svima. Svoj ummet, sve svoje sledbenike poselami od mene. I kaži im, obavijesti ih, o Muhammede, da je dženecka zemlja mirišljiva, da je lijepa. I kaže da je njena voda slatka. I da su sadnice u džennetu. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Sadnice dženecke. Ne moraš ovdje na dunjalku zasaditi nešto, tako da bi na ahiretu imao niti kupiti i uvakufiti. Subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, su dženecke sadnice. Kako nas je obavijestio Allahov prijatelj, sallallahu alaihi wasallame, Ibrahim, Allahov poslanik i vjerovjesnik. I došlo u hadisu Ebu Hurajre kod Buhari i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko kaže 100 puta u jednom danu subhanallah, walhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, kaže Allah će mu prostiti grijehe taman bili poput morske pjene. Ti se moraš dobro pozahmetiti da u jednom danu napraviš grijeha da budu poput morske pjene, je li tako? To zaista treba biti stručnjak. To znači, morao bi čovjek dobro biti, razmišljati, jel tako, i nekakve planove napraviti, kako da on to sve sa 100 puta kaze, subhanallah, alhamdulillah, to vam je, znači, to vam je 3 minute, 4 minute, eto da 5, da čovjek polako izgovara, očisti čovjeka od onoga, to ne znači, naravno, da čovjek treba činiti grijehe, u redu. Dobro. Ali ja nisam učinio ništa od griha, tako, cijeli dan, da pretpostavim. I sad kažem 100 puta ovaj zikr. Što će mi zikr ako nemam griha? Nemam joj čega čistiti, ali tako? To ste od određe, to ste stepeni. Tako. Ako ideš do džamije, ako ti jedan korak briše grijehe, drugi piše dobra djela, dobro ako nemam griha, pa sve se piše u dobra djela. To ti je bolje i preče. Jer brisanje grijeha biva nakon zla koga si učinio, tako, ili oprost biva ovaj nakon šara koga si učinio. Pa oprost biva, kaže, taman da imao grijeha koliko i morska pjena. Ste gledali morsku pjenu, to može biti, znači, nešto veliko, ogromno. Pa uzvišen je Allah to oprašta čovjeku koji spominje svoga stvoritelja tebareke ve teala. Došlo je kod muslima u sahihu od Ebu Sejd al-Hudrija da je rekao, izišao je Muavija jednoga dana i zatekao ljude, sjede i spominju Allaha. Naravno, mi kad kažemo sjede ljudi, spominju Allaha, odmah neko sebi zamisli to kako je to kolektivni nekakav zikr u kome su ljudi digli glasove, u jedan glas zikre. Znate da su međali su zikr ovo. To je međalsu zikr. Gdje se ljudi uče svoje vjeri. To su najbolji. To je bolje nego spominjanje uzvišenog Allaha. Samo po sebi. Bolje nego dobro ulje ibadet. Bolje nego namaz. O tome imam Enovu i govorio o svome delu Međumua opšir. I drugi učenjaci. Da je stjecanje nauke bolje dobrog namaza. Zar nije došlo u hadisu kod Buhari i kod Muslima, kada se imam popne na mimber, meleki, šta?
zatvaraju sohufe stranice, kaže se jestemijune zikr. Slušaju zikr. Kakav zikr? Šta slušaju? Priča se o vjeri. Tematika hutbe je da ljudima se da, nije tematika hutbe, da se, ja se ne prilike vidio čovjeka, sedi, ovaj, imam priču, on piše hutbu. Nije to živ bio. Hutba se sluša. Gleda se, okreneš se prema imamu, gledaš ga i slušaš. Tako je sunnet. A nije da pišeš. Ima mjesto kada trebaš doći pisat posebno. Ali ovdje gledaš u imamu. Ali čuješ nešto vezano za svoju vjeru. Vezano za din. Kaže, meleki slušaju zikr. Ima neko da zikri kolektivno, zajednički? Nema niko. Pa da ne bi neko shvatio da jel ponekad ljudi pogrešno izvlače, mi moramo da, kada želimo shvatiti argument, šerijatski dokaz, moramo vidjeti kako su ga razumijevali oni koji su bili najbolji. Jesu li tako ashabi shvatili, pa zikrili kolektivno, zajednički u jedan glas? Ne znam da je to igdje prenešeno od najboljih generacija. Izišao je, bitno je da izišao ko? Muavija radijallahu ta'ala anhu. Naš djed, mi smo ponosni Moavijom. Zato kažemo, Allah se smilo Abu Bekru, Omeru, Osmanu, Ali i Moaviji. I kad to kažeš, odmah vidiš ko ima temperaturu. Kod nas ashabi nisu nepogrešivi, nisu meleki, niko nema nepogrešiv, međutim, ashabi ostaju ashabi. I to je crvena, dupla crvena crta, koja kada se pređe, čovjek je samo sebi presudio. U ashabe se ne dira. Pa ehlu sunnet ne dozvoljava da se dira čast mu'mina, vjernika, koji samo Allahu na sežu pada. Kako se dozvoliti da se dira u čast najboljih ljudi koji su kročili zemaljskom kuglom? Pa je Muavija radijallahu ta'ala anhu izišao i vidio ljude da zikre. Kaže, šta vas je okupilo? Kažu, sjedimo, zikrimo radi Allaha. Želimo Allahu zadovoljstvo. Kaže, tako vam Allaha, ništa vas drugo nije okupilo. Kažu, tako nam Allaha, ništa nas drugo nije okupilo. Samo to. Jedini cilj je to. Kaže, ma nisam ja tražio, kaže, od vas da mi se zakunete zato što vam ne vjerujem. Vi ste kod mene, kaže, imate posebno mjesto. Ali, kaže, jednoga je dana Allahov poslanik izišao, kaže, nama. I našao nas, kaže, da sjedimo, da zikrimo. Kaže, pa je rekao, kaže, šta radite? Allahov poslanik kaže, sjedimo, zahvaljujemo, kaže, Allahu na blagodati din imana što nas je uputio, na blagodati islama. Kaže, tako vam Allaha, ni zbog čega drugog niste sjeli, da to je samo ovaj razlog zbog koga ste sjeli da zikrite. Kaže, jeste, Allahov poslaniče, samo je to razlog i nema drugog razloga. To je znači jedini razlog zbog koga smo izišli da zikrimo, radi uzvišenog Allaha, tebareke ve teala. Pa je Muavija prenio onako kako je rekao ko? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to je bio običaj kod ashaba, mi smo kazali, Salman al-Farisija smo spomenuli, da jednog dana bio sa Ebu Osmanom Mehdijem, pa je zatresao jedno drvo koje je bilo suho, pa je počelo lišće padati. Kaže, zar me kare nećeš upitati, kaže Ebu Osmanu Mehdiju, kaže, zbog čega sam ovo uradio? Pa kaže, zbog čega si uradio? Kaže, bili smo jednog dana sa poslanikom, pa je, kaže, tako uhvatio drvo, i kaže ovako, kaže, namaz briše ovako grijehe čovjeka kao što lišće šta? Pada sa nebisa. Pa je rekao poslanik, kaže, Allaha vam uzvišenog, samo zato ste se okupili. Kažu, samo zato smo se okupili. Kaže, ma nisam ja, kaže, vas pitao što, kaže, sumnjam u vas. Nego kaže, evo, malo prije me, kaže, Džibril obavijestio, kaže, da se Allah vama ponosi pred svojim melekima. Kao da kaže svojim melekima, pogledajte, vi ste moja stvorenja, slavite me, veliča, sve je to u redu. Ali vi ste tako stvoreni. To je vaša zadaća. Nemate druge. I ne možete izići van okvira te pokornosti. A vidite moje robove koji mogu i koji su podložni griješenju, a vidite šta rade. I došao u hadisu, koga bilježi imam Ahmed, bilježi ga Bujala, sa dobrim lancem prenosilaca od Enesa ibn Malika, kaže, neće se nikada ljudi okupiti u jednoj džamiji da spominju Allaha. A kaže da neće glasnik sa nebesa povikati, ustanite, kaže, oprošteno vam je. Samo to? Nije. Kad budilet sejiatikum hasanat.
kaže, i vaša loša djela su zabljeno dobro. Znači, ne samo što si nagrađen, da ti je oprošteno što zikrio, nego još uz to ti loša djela zamijeni u šta? U lajke ledine i obedilu Allahu se jatim hasenat, kako došlo u sura Al-Furqan. To su oni čija će Allah loša djela zamijeniti u dobro. Pa su to sve, znači, odlike zikra. Došlo kod Tabarani s dobrim lancem prenosilaca od Ebu Darda, radi Allah talanu, da je rekao, kaže, na sudnjem danu će biti ljudi proživljeni koji će, kaže, bit će im lica, svijetli će im lica. I bit će na prijestoljima od biserija. Kaže, ljudi će im zavidjeti. Kada vide ljudi, svako će poželjeti da je na tom mjestu. A kaže, nisu ni poslanici, ni šehidi. Pa je došao pustinjak i kleknuo na koljena pred poslanikom. Kaže, Allaho poslanič, kaže, obavijesti nas, ko su ti ljudi? Ko je to kad nisu ni poslanici, ni šehidi? I svi ljudi gledaju i zavide im. Kaže, to su ljudi, kaže, koji se voljeli u ime Allaha, kaže, sjedili da spominju svoga gospodara. Kao što došlo od Isu Omara kod Ebu Davuda, je li tako? Da će uzvišeni Allah za sudnjem danu proživjeti ljude, da će im zavidjeti i poslanici i šehidi. Poslanik kaže da je meni to mjesto. Ko su, kaže, ljudi koji se vole u ime Allaha, a nema među njima nikakvih tih dunjalučkih, je li tako, koristi relacija zbog koji bi se voljeli, nego samo radi Allaha. Kaže, to su ljudi koji se vole u ime Allaha, kaže, iz različitih plemena i različitih naroda koji su sjeli da spominju svoga gospodara. Pa ih je ujedinilo bratstvo u ime Allaha za ođel. I tu se, znači, to ih je spojilo. A spominje Šejhul Islam, mi smo spomenuli hadis smo spomenuli kod Esaije u djelu Al-Mučtaba, je li tako, hodu džuneta komina nar, uzmite sebi zaštitu od vatre. Kažu, šta je to? Kažu, šta? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha, wallahu ekbar. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, te će riječi doći na sudnjem danu ispred čovjeka i iza čovjeka i sa njegove strane, da ga čuju. Kako dobra djela čuje čovjeka u džehennemu od vatre. Namaz kod glave, post desne strave, zekat s lijeve, dobra djela od dobročinstva i sadake kod nogu, kako došlo od iskod imama Ibn Bešejbe. Isto tako na sudnjem danu, kada budeš proživljen, čuvate zikr s prijeda straga i svojih strana. I kaže poslanik, Hunel baqiyatus salihat, kaže, to je od onih dobrih djela koje ostaju nakon tvoje smrti. Imam Šejhul Islam Al-Qayyim spominje u svome dijelu Al-Wabilu Sayyib da je, kada je spominjao o vrijednostima zikra, kaže, zikr ima preko 100 svojih vrijednosti. Zikr ima preko 100, pa je spomenuo 60 i nešto vrijednosti. Nije sve spominjao. Pa je rekao 16. vrijednost, ovako kaže, 16. vrijednost. Zikr je, kaže, život za srca. To je život za srca. Kaže, čuo sam moga učitelja, Ibn Tejmiju, da je rekao, zikr je za srce ono što je voda za ribu. Kaže, kakvo je stanje ribe kada bude izvađena iz vode? Kakvo je stanje ribe koja je odvojena od vode, takvo je stanje srca koje nema pri sebi zikra. I u istom dijelu, spominje Ibn Kajim u svome dijelu, Al-Wabilu Sayyib, spominje, kaže, jedno jutro sam klanjao, sabah namaz sa Šejhul Islam. Vratim se Ibn Kajim u prvu trećinu
8. hidžreskog stoljeća. Kaže, klanjao sam sa njim sabah namaz, pa je ostao posle sabah da sjedi. Pa je tako, kaže, sjedio dok se nije dan upolovio. A ja sam, kaže, bio iza njega. Sjedi iza njega i ništa. Kaže, pa se okrenuo prema meni. Sam bil. Pa mi je rekao, kaže, ovo je, kaže, moja hrana. Da nemam hrane, kaže, moja bi snaga pala. Ja bi snagu izgubio. Adi gadvati. Oleo lem etagada le sekatat kuvati. Ako nemam ovo, ako nemam ovu dozu, kad ne bi, kaže, imao, ja bi snagu svoju izgubio. Pa nije se oslonio Ibn Tejmije, rahimahullahu ta'ala, samo na svoje znanje koje je imao. Znanje jeste, ono je bitno, međutim, ne smije srce otvrdnuti kroz znanje, nego bi trebalo znači da postane mehko, blago, nježno, a nikako da postane grubo i tvrdo i da čovjek, jel tako, zato što je naučio puno, ne može suze pustiti kada čuje riječi Allaha ili riječi poslanika, sallallahu alaihi wasallam. U svakom slučaju, hadis koji govore o ovoj temati su brojni i budući da ima puno različitih vrsta, znači zikra, koji su došli u različitih situacijama gdje se uči od dova i slično tome, pa je tim, shodno tome, ta tematika jako široka i opširna. Voškuru li volate kfurun, šukr, i zahvaljujte mi, a nemojte mi nezahvalni biti. Ovdje kada kaže nemojte mi nezahvalni biti, misli se nemojte moje blagodati prikrivati. Ne misli se poricanje blagodati, nego da ih čovjek prikriva, jeli kao da ih nema, to je vid poricanja, to je vid poricanja blagodati. Kaže, Imam Ahmed bilježi u svom djelu Zuhd, od Ebul Dželeda, da je Musa, alejhiselam, rekao, gospodaru moj, kaže, kako da ti zahvalim kada je tvoja najmanja blagodat koju si mi dao veća od svih mojih dijela. Kako ja onda mogu tebi zahvaliti? Kaže, Musa, sad si mi zahvalio. Dok znaš tu činjenicu i svjestan si i ubjeđen da mi ne možeš zahvaliti, zahvalio si. Jer te uzvišen je Allah tako stvorio da mu ne možeš zahvaliti. Kako ćeš zahvaliti tim blagodatima koje imaš jeli, i koje su bezbrojne? Kaže Imam el-Gazali, rahimehullahu ta'ala, u svom dijelu Al-Ihya, kaže, govorili su neki učenjaci iz prvih generacija, en ni'amu vahšije, fekajiduha bi šukr. Kaže, blagodati su divlje prirode. Vežite ih zahvalom. Kada bi ti imao tigra, neko ti pokloni tigra. Tako. Tigra, ako ne zavežeš, gotovo je, ode ovo. E, takve su blagodati. Imaš blagodat, ako je ne pričvrstiš, a to je zikrom, ona ode. Zahvalom uzvišenom, šukrom. Pa da bi blagodat opstala, kod čovjeka mora čovjek, u protivnom uzvišenju, Allah će dati tu blagodat nekome, ko će mu zahvaljivati na istoj. Inna hedeinahu sebil imma šakiren wa imma kefura. I mi smo ga uputili na put, ili će zahvalan biti ili nezahvalan. Ili će biti jedno, ili će biti ali drugo. Innal insane li rabbihi lekenud. Čovjek je svome gospodaru kenud, on je taj koji, kako kaže Hasan al-Basri, broji nedaće koje ga snalaze, a zaboravlja hajr, koji je svakodnevno, samo da si jedno jutro ustao, da ne možeš leđa previde ko daska, ko stub. To bilo dovoljno čovjeku. A ne govorimo, znači, sve blagodati druge koje čovjek ima i onda ga snađe sitnica. Sitnica ga jedna snađe i kao da nikada ništa od dobra vidio nije. Dobro. Potom kaže uzvišeni Allah za Žorž, šta kaže? Ja, ejuhel ladine amenu, istainu bi sabri wassala. Inna Allahe ma sabiri. Navodi za ovaj ajet objavljen, navodi se povod objave od Katade radijalahu ta'ala kod Abda ibn Humejda u njegovom musnedu, međutim, ili muntahab od musneda, ali nije ovo potvrđeno, znači to je došlo u Mursel predanju. Došlo u Mursel predanju, povod objave, znači ovoga ajeta.
Ovdje smo prethodno spominjali, da ne zaboravim, to smo spominjali i ranije. Fezkuruni ezkurkum boškuruli vola tekfurun. Spomenite mene, ja ću spomenuti vas. Spomenite mene, ja ću spomenuti vas. Uzvišeni Allah kaže za Beni Israel, za Benu Israel, kaže ja Beni Israel, ezkuru ni'meti allati an'amtu alejkum. O, kaže Benu Israel, sjetite se moje blagodati koju sam vam dao. Nama kaže sjetite se mene, a Benu Israelu kaže sjetite se moje šta? Blagodati. Pa je Benu iz srca, Benu Israila vezao za blagodati, a nas sa srca vezao za sebe, te barak, ako tako možemo kazati, za njegovo spominjanje. Razlika velika. Razlika velika. To je počast, znači, ovome ummetu. Ja, ejuhel ledine, amenu. Kada se u Kur'anu kaže, ja, ejuhel ledine, amenu, kako kaže Abdullah ibn Mas'ud, zna i kaže da ili je naredba ili je zabrana. Ili je naredba, posle toga ili je zabrana. Obraća se uzvišeni Allah njemu, pokornim robovima, vjernicima, pa im nešto naređuje ili im nešto zabranjuje. Pa je ovdje naredba da se potpomognu s namazom i sabrom. Neki učenjaci kažu ovdje se sabrom misli na post. Jer je došlo u hadisu kod imama Ahmeda. Kaže, post mjesec sabora. Misli se na šta? Ramazan. I tri dana svakog mjeseca otklanjaju zlobu koja je u tjeskobu i ne znam, i zavist koja može biti u čovjekovim prsima. Pa kaže, ovdje se misli, međutim, sabr je puno širi od samog posta. To je širi pojam. To je širi, jeli, pojam. Inna Allahe ma sabirin. Allah je sa strpljivima. U hadisku imama Ahmeda se kaže, znajte da je pobjeda putem strpljenja. I ne postoji ni jedan hajr, ni jedno dobro, bilo koje vrste, a da iza njega nije strpljenje. Šta god hoćete. Šta god čovjek da učini, da uradi od hajra i od dobra, iza toga mora postojati nekakva vrsta strpljenja. Ova ili ona. Pa nas uzvišeni Allah ovdje postiče, pomozite sebi namazom i strpljenjem. Namaz je prvo što će čovjek biti pitan na sudnjem danu. Ako nema strpljenja, brzo će izgubiti, svoju vjeru. Inna Allahe ma sabirin. Allah je sa strpljivima. Mi govorimo o ovome ajetu, ovdje autor nije o njemu ništa govorio. Ja, ejuhel ladine, amnu, sta'inu bi sabri wa salati, inna Allahe ma sabirin. On nije tefsirio ovaj ajet nikako. Čemo kritiku, mamu Kurtubiju. Nećemo šutati, jel tako? Danas svako kritikuje. Danas ima pravo svako da kritikuje i da priča, jel tako? Šta mislite zašto nije govorio? Malo neko rješenje. Da opravdamo i mama Kurtovi. Da mu ne uzmemo za zlo. Rahimahullahu ta'ala. Braće, imam Kurtovi govorio o me ajetu. Ovo je 153. ajet, a on je u 45. ajetu tefsirio isti ovaj ajet. Stajinu bi sabri wa sala. Wa inna hala kebiratu nila ala l'hašijain. Isti ajet, pa nije ponavljao, nego samo pređe. Jer on, imam Kurtubi, doživljava to da mi znamo šta smo pročitali. Tako. Pa neću ti, kaže, ponavljati isto, neću se nikako zamarati ime, jer ja znam da si to pročitao, naučio, zapamtio, idemo dalje. Stoga imam Kurtubi nije, znači, doticao se nikako ovoga. Međutim, spomenut ćemo nešto, jer kada prođe malo tako vremena, čovjek lahko zaboravi. Inna Allahe ma sabirin. Allah je sa strpljivima. Ovo ma, mim ain. Allah je sa. Allah je uz. Ovo može biti opće i može biti posebne prirode.
Opće prirode je da je Allah uz i sa svim svojim robovima, svojim znanjem, svojim vidom, svojim sluhom, svojim kudretom, je li tako? To je. Međutim, ponekad uzvišeni Allah spomene da je s nekim posebno. Inna Allahe ma sabirin. Tako. Allah je s onima koji su šta? Koji su strpljivi. Inna Allahe ma sabirin. Inna Allahe ma alladine teqavu wa alladine hum muhsinu. Allah je uz bogobojazne i s onima koji su dobročinitelji. I kaže Musa alejhi selam Harunu, inneni ma'kuma esma'u wa ara. Ja sam, kaže, sa vama dvojicom, čujem i vidim. Idite slobodno. Pa je ovdje došao ovaj ma'ijet, ili to da je sa nekim ili uz nekoga posebne vrste. Iz je kulu li sahibihi la tahzen inna Allahe ma'ana. Kad je rekao svome drugu, nemoj se zažalostiti, Allah je šta? Sa nama. To je posebna vrsta ma'ije. To je posebna odlika. A našto na ovome mjestu? Ne znam da ima čovjek na zemlji da je postojao, da je uzvišeni Allah rekao da je sa njim posebno, osim Ebu Bekra. Nije mi poznato. Da ima neko, da je Allah rekao da je sa njim, osim koga? Ebu Bekra, ako se ne radi o poslanicima i vjerovjesnicima. To je drugo. Ali čovjek jedan koji nije poslanik, da je rekao Allah da je sa njim, da je posebna vrsta me'ijeta, ne znam nikoga mimo Ebu Bekra. I to je Ebu Bekra odlika, da ne trebam veća. Allah je sa njim. Sa njim je bio od vremena poslanstva kako je uzvišen i prije toga kako je uz poslanika su bio i sačuvao to prijateljstvo i nakon toga do njegovog hilafeta do ga uzvišen Allah nije se buzio. Radi Allahu ta'ala anhu. Ja sam s vam, jer kad je čovjek, braću, kad ti kažeš Allah je sa mnom, Allah je s nama, to ti daje snagu. Tako. Kod Buhari ima hadis da jednog dana prolazio poslanik sa pored ashaba. Šta su radili? Bacali koplja. Kaže, bacajte sinovi Ismailovi, kaže, i babo je, kaže, vaš je praotac bio, kaže, ovaj, gađao je, bacao je koplje. Bio je strelac. Nazovite kako hoće. A ja sam, kaže, uz ove. Ja sam uz ovu grupu, a bacajte sada svi. Pa su ovi jedni odmah odložili svoje koplje. Kaže, šta mi je što ne bacati? Kaže, Allah poslanič, kaže, možemo mi baciti ako si ti sa njima. Ako si ti sa drugima, mi ne možemo baciti. Pogledajte, edeba ashaba. Znači, treba tebe da pobjedimo šta? Allah poslanič, trebamo pobjediti tvoju grupu. Ne, kaže, mi, kaže, nećemo baciti. Zaustavili, kaže, onda mi nećemo baciti. Kaže, bacajte, ja sam sama svima. Svi ste vi jedno, bacajte, ja sam uz vas svima. Pa su nastavili dalje, tako gađite. Jer kad osjetiš ti da je uz tebe neko koje... Pa kako onda kad je uz tebe tvoj gospodara za ođe? Inna Allahe ma sabiri. Allah je sa strpljivima. Dobro. Dobro. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un walakin la tash'urun." I nemojte kazati za one koji su poginuli na Allahovom putu da su mrtvi. Ne, nikako. Oni su živi, ali vi to ne znate. Ali vi to ne znate. Ovaj ajet je sličan u značenju ajetu u kome uzvišeni Allah azzeđal kaže: "Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat, bel ahya'un 'inda rabbihim yurzakun." I nemoj nikako računati, nemoj smatrati, nemoj misliti da su oni koji su poginuli na Allahovom putu mrtvi. Ne, nikako, oni su živi. Kod svoga gospodara opskrbljeni. Kod svoga gospodara opskrbljeni. Pa će u ovome ajetu suri Ali Imran
autor govoriti o propisima koji se tiču šehida. Jer je Al-Džami, Al-Hakam, Al-Kur'an vezano prevashodno zašto? Za propise, tako? Za hakame. Ne propusta autor ni drugi ajte da ne spomene nešto, ali nije to prevashodno ciljano, nego pa ćemo o tome, inša Allah, govoriti o ovaj propisima koji se tiču šehida u narednoj suri, bi iznillahi ta'ala. A nećemo, znači, ovdje zadržavati u vezi s tom tematikom. Dobro. Budući da će uzvišeni Allah azzeđel oživjeti šehide, da ih nagradi za ono što su činili, nije znači isključeno, ili to ukazuje da će biti i oni koji su bili nepokorni svome gospodaru, koji ga nisu vjerovali, da će ih oživjeti, da bi šta? Da bi ih kaznio. Da bi dobar uzeo svoju nagradu, a da bi, jeli onaj ko to nije bio, uzeo svoju kaznu. I ovdje nije značenje da će šehidi biti oživljeni. Oni su živi kod svoga gospodara, u smislu oni će biti šta? Biće oživljeni, pa će, onda nema razlike između šehida, šta i drugoga. Jer onaj ko je poginuo kao šehid, ako nije živ kod svoga gospodara, nego kažemo bit će oživljen na sudnjem danu, onda je on i onaj koji je umro kopajući tamo po livadi negdje i sijući su šta? Isti. Jer će jedan i drugi biti oživljen. Znaš ovdje što kaže وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ, ali vi to ne znate, vi to ne možete sebi dokučiti, to je za vas šta? To je gajb, to je drugi svijet i to je za vas nepojmljivo. Tako. Nepojmljivo je djetetu malom koji je u majčinoj utrobi da može razmišljati, kažeš izaćeš u jedan svijet, to je prostrano široko, neće biti tako tijesno bolo. Imaćeš svoju sobu, zamisli. I neš po vas dan u vodi plivati. Biće ti lijepo, biće ti... Ima, čak imaju avioni lete, rekao bi, ostavi me gdje jesam, ne diraj me, molim. On zna to, tako. Ne zna drugo, ne može pojmiti to da ima nešto drugo. Tako niti ne možeš pojmiti taj, ja, i zato mnogi ljudi tako dođe kod nje kabur. Kako kabur, on šao u kabur, istrnuo, otvori kabur, pogleda i ga nema nigdje ni mastica, ni tragova, on ispitiva, nema ništa. Kaže, knjiga koja je najviše prodana na izložbi knjiga jedne godine u Kairu, bila je knjiga koja se zove Najveća bajka u islamu, Kaburski azab. Autor Iblis. Ulema se složila, ehlu sunete ol džemata, na osnovu mutevatir hadisa, da postoji kaburski azab i dođe čovjek i napiše knjigu, potare svu, znači, islamsku ulemu od ashaba, pa nadele i Buharija, Muslima, hadisa, što ima, se patos potare s otim i hoće kazati, miskini, pogledajte kako ste umetu zabludu odveli u pogledu akajda. Valaj da je fikski propis, to ti je previše sebi dao. A kamo ne dođeš i da napi... I onda dođu, naravno, ljudi dolaze i kupuju. Ljudima je primamljivo, tako, bajke, priče, ovaj, kaže nešto što je suprotno onome što je poznato u društvu, bit će prepoznatljivi, jel tako? To je kad nema cenzura, nema ništa, ne može doći, tu treba doći komisija da dođe, jel tako, da dođe grupa islamskih učenjaka i da kažu zbog ove knjige trebaš biti kažnjen. Autor i vi koji prodajete, koji ste tu knjigu uzeli da prodajete, da se ne redi. Dobro, u redu, napiši knjigu, taj vladar u toj zemlji je takav i takav. I napiši o njemu, pa dođi pa prodaj na toj izložbi. Uradi to. Ni tvoje unuče u desetom koljenu neće vidjeti zrake sunca. Međutim, kada je u pitanju vjera, može, malo priča. Ako je kuranski ajet, može li se kako metaforički protumačiti? Ako je hadis, to je lako riješiti, to je lako završiti sa Buharijom i sa Muslimom. I, je li tako, ovaj, čak i ajeti koji ukazuju na to. Za Firauna kaže uzvišeni Allah, zažel, en naru ju'raduna alejha guduvanu ašijen, o jeume tekumu sa'a, edhilu ala Firauna, še delazab. Kaže, oni bivaju podvrgavani vatri ujutro i na veče. Bivaju podvrgavani vatri ujutro i navečer, a kada nastupi sudnji dan, bit će rečeno uvedite u nežečuka. Kada bio podvrgavani? Pa sada. U kaburu bio, u kaburu ne bio, u kaburu gdje bio, kaburski azab nije, kaže se kaburski zato što je većinom gdje u kaburu. Ali ne mora biti da ga ovdje zalijepiš, da ga, je li tako, onaj,
može se on preparirati, ona je dobio je onaj u Italiji, tako da se ženu preparirati, žena umrla za 5000 eura, on je to se negdje u nekakvo staklo ugradio i tako, kad jede picu da je vidi. Da mu je pod okom. Da mu je pod okom. Dobro. Ali ima li ona kaznu ako nije bila mu'minka? Kabursku ima. Pa ne moraš ti to, ne možeš vidjeti. Što moraš ti to vidjeti? Mora sve tvoje oko vidjeti do kućiti. To je posebna vrsta kazne. Pa je ovaj kaburski azab potvrđen hadisima oko koji ne raspravlja, osim onaj ko inat nekakav tjera i hoće da pokaže svoj džep. Pa su šehidi mrtvi. Jesu li? Živi su. Dobro. Kako smo ih mogli žive ukopati? Eto, ajde, ako su živi sad recimo. Kako si ga mogao živo ukopati? Ha, zar to nije zločin? Pa živi bio, to je smrt. To je smrt koja je djelomična. To je smrt samo gdje je došlo do odvajanja između čega? Duše i... I zato se ga mora ukopati. Jer da je ostala duša u tijelu, ne bi ga ukopao, bio bi živ, jel tako? A, poslanik je umro, odvojila se duša, šta od tijela? Mi ga ukopali. Međutim, oni imaju život. Poslanici imaju svoj život poseban. Tako šehidi. I ne može čovjek o tom najgore je kada u pitanjima gajba čovjek želi to svojim razumom. Znači da ja ono što meni zaista legne mi, ja to vjerujem. To ima tebi da legne, bolam na. Svati, tvoj razum je da kažeš čuo sam i pokoravam. U džennetu ima to i to, ima u džehennemu to i to. Čuo sam i pokoravam se. A da shvatimo i da razumijemo, kako ćeš shvatiti svojim krnjavim razumom nešto što ne može oko nije vidjelo, uho nije čulo i ne može na razum čovjeku da padne i ti želiš da ti to imaš kao da to vidiš pred očima. E, ja ću onda vjerovati. Pa je ta smrt, znači, i o taj život zagrobni, da nas nije poslanik obavijestio o njemu, sallallahu alejhi ve selleme, da ima i da ima kazna, ne bi nikad ni znali o njemu. I ome ajetu je dokaz, šta? Da postoji kabursko, šta? Uživanje. Kabursko uživanje. Mi svi pričamo o kaburskoj patnji, uglavnom se tako pri na hutbama, hutba je, to se rodilo za kaburske patnje. Fino, nije problem. Ali daj balans jedan pa kaže ima kabursko uživanje. Kako ljudi uživaju u kaburu? Kako jedni trpe patnju, drugi uživaju u kaburu? Nije sve tako, jel, naravno, da bude tergib i terhib, da bude tergib i terhib, da to bude tako, da kakav balans među njima. Ali živimo u vakti, tako, kad treba ljude više plašiti, jel tako? Jesi. Pa nas je naš poslanik Islama, sa osnovim, obavijestio, znači, o kaburskim patnjama i uživanjima, a to zaključujemo znači iz ovi ajeta, ne samo da zaključujemo, naprotiv ajeta na to jasno ukazuju. Oni su živi kod svoga gospodara, opskrbljeni. Pa ćemo inša Allah o tome govoriti kada dođemo do tog pitanja u suri Ali Imran. Dobro. الله تعالى صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه الله الله الله